tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Obilne padavine uzrokovale brojne probleme. U Sanskom mostu proglašeno stanje prirodne nesreće. Predsjedavajući predsjedništva u posjeti Beču, austrijske vlasti podržavaju vojnu neutralnost BiH. Predstavnički dom parlamenta federacije danas i sutra o migrantskoj krizi na području USK. Švedska potvrdila, tražit će izručenje Juliana Assangea s obzirom da su stvoreni svi uslovi da bude izručen toj zemlji. Obilne padavine donijele su i prve probleme građanima Bosne i Hercegovine. U gradovima na području Unsko-sanskog kantona za sada nema značajnih problema u vezi sa poplavama, iako su padavine posljednja dva dana obilne. U Bihaću je došlo do izlijevanja iz kanala za oborinske vode i potoka u nekoliko mjesnih zajednica. Najviše problema imaju mještani Kamenice, Velikog i Malog Luga, Pokoja i Vedrog polja, a prema podacima nadležnih službi grada prijavljeno je plavljenje nekoliko kuća. U Sanskom mostu danas je proglašeno stanje prirodne nesreće, koje je rezultat najava da bi ovogodišnje poplave mogle biti veće nego one iz 2014. godine, kada je ovaj grad bio pod vodom. Zbog toga su donesene mjere da se krene sa izgradnjom odbrambenih nasipa na kritičnim dijelovima oko rijeke Sane. Donesena je odluka da škole sutra ne rade. Ja govorim uvijek na osnovi informacija koje smo dobili na štabu od relevantnih republičkih institucija kao što je Hidrometeorološki zavod, zatim Institut za hidrologiju. Mislim da do toga ne bi trebalo doći i da su te količine padavina puno manje. Treba uvažiti, znači, da su one specifične i ovdje karakteristične za sjeverozapadni prostor. Već za drugi prostor Republike Srpske očekuju se manje količine. Trenutno stanje u Novom Gradu je puno bolje nego juče. Juče u poslijepodnevnim časovima počeli su intenzivne padavine i desilo se da je došlo u nekoliko naselja do porasta bujičnih potoka i rječica. A zbog obilnih padavina obustavljene je nastava u nekoliko škola u Republici Srpskoj. Rijeka Jošavka kod Čelinca izlila se iz svog korita i poplavila nekoliko domaćinstava i pomoćnih objekata. Mještani su u strahu od rasta vodostaja, a kiša i dalje ne prestaje da pada. Nadležni su na terenu i prate trenutnu situaciju. U Čelincu je i reporterka Mladena Petrović. Domaćinstvo Bore Malića ponovo je poplavljeno. 20 godina je na imanju u Grabovcu na domak Čelinca, a kako kaže, 17 godina se bori sa poplavama. Snage je sve manje jer je i ovaj put voda ušla u kuću i šteta će, kaže, biti ogromna. Kao razlog ovog ponovljenog scenarija iz godine u godinu navodi nepročišćanje korita rijeke Jošavke, ali problem su i bujične vode. Evo, možete pogledati ovdje. Ovo je sve urađeno sa 10 prsta i sve stečeno, da kažem, od rada. A vaše domaćinstvo je poplavljeno. Koliko je voda unutra? Pa oko pola metra vode. Jeste li uspjeli spasiti što od namještaja? Pa nešto, sasvim nešto malo. Ima dosta ti elektroaparata, šta ja znam, to je potopljeno, kako će izgledati, nemam pojma. Kiša pada tu, ko zna kako će noć stoći proći. Strahujete od noći? Normalno, pa vidiš. Strah je velik, a i šta će biti do ujutru, to ne znam. Iz opštinske uprave opštine Čelinac kažu da najveći problem predstavljaju bujične vode koje su i dovele do prekida regionalnog puta Čelinac-Prnjavor. Fokusiranost nadležnih cijeli dan je usmjerena na rijeku Jošavku u cijelom njenom toku oko 12 do 13 km koje zadaje probleme mještanima. I dalje imamo problem na donjem dijelu toka. Naime, ovi bujični potoci su zatvorili određene propuste i imamo na par mjesta de facto prekid regionalnog puta, evo na samoj, dakle, raskrsnici na odvajanju sa magistralnog puta prema Jošavki. Imamo jedan ozbiljno začepljenje i imamo
izlivenu vodu na sam kolovoz. U donjem dijelu rijeke Jošavke stanje je i dalje alarmantno. Voda je izvan korita, a zaplavljeno je nekoliko domaćinstava. U gornjem dijelu Jošavke situacija je nešto bolja. I rijeka Vrbanja je u stalnom porastu, a Čelinčani se nadaju da do njenog izlivanja neće doći, jer bi to predstavljalo veliki problem za građane Čelinca. Zbog ogromne količine kiše koja je pala, ali i dalje pada, rijeka Jošavka se izlila i prekinula magistralni put Čelinac-Prnjavor. Mještani strahuju od novih poplava, ali kako kažu, najviše ih zabrinjava kiša koja ne prestaje. A kritično je bilo i u Prijedoru, gdje je tokom protekle noći poplavljeno više od 200 objekata. Međutim, zbog smanjenja obima padavina u Prijedoru opao i vodostaj rječica Miloševica, Puharska i Vragolovača, koje su se izlile iz svojih korita i poplavile oko 200 domaćinstava, saopšteno iz štaba za vanredne situacije i iz Prijedora reporter Goran Vranješ. Da se voda povukla iz većeg dijela poplavljenih objekata, međutim zbog prognoza koje najavljuju nove obilne padavine, komandant štaba za vanredne situacije gradonačelnik Milinko Đaković je naložio da sve službe koji su dio sistema odbrane od poplava budu u stanju pune pripravnosti. Mi smo 2014. imali jedan drugi sistem poplava gdje je voda došla duž korita rijeke Sane, a sada se desilo da nam je poplava došla od rječica bujičnih koje sa Kozare snose veliku količinu vode, jer očigledno je juče popodne na području Kozare palo jako mnogo kiše. Znači ovdje nije bilo riječ samo o probojima nasipa ili nešto slično, već su prelili obale i tu je onda jako teško se braniti. Mi smo aktivirali sve što se moglo putem civilne zaštite, obezbijedili smo vreće sa pijeskom gdje su branjeni ulazni elementi. Prema posljednjim mjerenjima, vodostaj rijeke Sane iznosi preko 250 cm, što je daleko od kote redovne odbrane od poplava, rekao je Dušan Vranješ iz civilne zaštite Prijedor. I sve mjere, one koje su neophodne, koje su bile moguće, su preduzete. U toku noći je došlo do smanjenja intenziteta padanja i povlačenja ovih vodotoka u korito rijeka, tako da je došlo i povlačenja vode iz stambenih zona. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Prijedor konstantno su na terenu i zajedno sa civilnom zaštitom reagovali su na kritičnim područjima. Počelo je ispumpavanje voda iz podrumskih prostorija, poplavljenih objekata u Puharskoj i u Vrbicama. U nastavku dnevnika donosimo političke aktuelnosti. Austrijske vlasti imaju puno razumijevanje za stav da Bosna i Hercegovina treba ostati vojno neutralna, poručio je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik nakon sastanka sa vicekancelarom Austrije Heinz Christianom Strachom. Dodik je istakao da će Austrija podržati put Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji i da između ove dvije zemlje nema otvorenih pitanja. Austrija je članica Europske unije, ali nije članica NATO-a i stoga austrijske vlasti imaju razumijevanja za naš stav da Bosna i Hercegovina treba ostati vojno neutralna, tvrdi predsjedavajući predsjedništva Milorad Dodik. Bosna i Hercegovina želi, ima konsenzus o tome da se kreće ka Europskoj uniji i veoma je važna podrška Austrije da nakon mišljenja Europske komisije za koje očekujemo da ćemo ga dobiti u ovom mjesecu. Dodik je istakao da između dvije zemlje nema otvorenih pitanja. Prema njegovim riječima, ekonomska saradnja sa Austrijom je veoma široka, a razgovarano je da na nivou ministarstava bude uspostavljena dodatna saradnja kako bi bili realizovani projekti u oblasti infrastrukture i energetike. Značajni investitori dolaze upravo iz Austrije, kao i činjenice da značajan broj banaka je sa sjedištem ili odnosno vlasništvom iz austrijskog kapitala, veoma prisutno u razvoju naše privrede i naše ekonomije. Dodik je obavijestio vicekancelara da se u našu zemlju vraćaju ljudi koji su bili u redovima takozvane terorističke organizacije ISIL i da je to realan problem kojim treba da se pozabave, ali i da se formira nova trasa za dolazak migranata za čije prihvatanje Bosna i Hercegovina nema logistiku. A da je na sastanku razmatrano pitanje vojne neutralnosti koju austrijske vlasti podržavaju, podvrtio je i sam vicekancelar. Mi Austrijanci imamo potpuno razumijevanje za to i to je veoma značajno za sprječavanje konflikata u budućnosti. Razmatrali smo saradnju na području infrastrukture, ali i ostala pitanja kao što je sigurnosna situacija i moguća saradnja, naročito u pogledu osiguranja spoljnih granica. Dodik je iskoristio priliku da i danas ponovo pokrene priču o uniformama 3. pješadijskog puka.
Dodik je najavio da će naredne godine ipak ovaj puk obući uniformu Vojske Republike Srpske. Podsjećamo, Milorad Dodik jučer je izjavio da je uniforma Vojske Republike Srpske dio tradicije, a oznake koje se nalaze na njoj su i na uniformama pripadnika 3. pješadijskog puka. On je ocijenio da je histerija koja je nastala nakon njegovog poziva ne služi ničemu osim podgrijavanju unutrašnjih političkih prilika. Reforma odbrane jedna je od najuspješnijih u Bosni i Hercegovini, kazao je lider HDZ-a Dragan Čović, koji nije želio komentarisati izjave predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Umjesto toga insistiraće na uspostavi vijeća ministara BiH. Moramo primarno sjesti sa SDA, poručio je Čović. Inače, danas je održana proširena sjednica predsjedništva HNS-a. Kako je poručeno, otvoreno je nekoliko aktuelnih tema koje se odnose na dalji tok unutar stranačkih izbora, kao i aktuelne političke situacije u zemlji. Nijedno povjerenstvo u oba doma uopće ne funkcionira. Mi smo napravili neko sjednica domova preko kolegija, odnosno klubova naroda, kad je pitanje Dom naroda, ali nijedno povjerenstvo nije uspostavljeno. Drugim riječima, imate potpunu paralizu rada. Vijeće ministara to može radi, ali to nije funkcioniranje kako se očekuje. Znači, da imate redovite sjednice na sličan način, evo isto rekli, za jednu instituciju koja je držala dvije redovite ili kakve već sjednice u ovom vremenu. Što znači, s naše strane, i danas je to raspravljeno, ja sam to preuzeo na sebe zadatak i to ću vjerojatno večeras najdalje ujutro obaviti telefonski s dvojicom kolega. A predstavnički dom parlamenta federacije danas i sutra razmatra zahtjeve vlasti Unsko-Sanskog kantona kako bi se riješila trenutna migrantska kriza, ali i spriječila nova na ovom području. Na području ovog kantona zabilježena su silovanja, ubistva, krađe, ali rješenja još uvijek nema. S druge strane, iz službe za poslove sa strancima poručuju da su svi kapaciteti popunjeni. Posebna sjednica predstavničkog doma parlamenta federacije posvećena migrantskoj krizi na području Unsko-Sanskog kantona. Premijer ovog kantona u svom obraćanju iznio je zabrinjavajuće podatke da su na području USK zabilježena silovanja, ubijstva, krađe, te da i migranti boluju od zaraznih bolesti. Ružnić je kritikovao Ministarstvo sigurnosti, graničnu policiju, ali i službu za poslove sa strancima. Svi su oni, kako kaže, tvrdili da su spremni, te da do krize neće doći. Nije rješenje ovoga problema tako što ćemo ga izmjestiti u dvorište Unsko-Sanskog kantona. Šta tražimo? Tražimo od našeg višeg nivoa vlasti, a to je entiteta, odnosno federacije, prije svega da se zatraži od viših nivoa vlasti, da se vrši pritisak, da se donese jasna strategija upravljanja migracijama u Bosni i Hercegovini. Ukoliko ta strategija ima, dajte nam je, pokažite nam je. Ružnić ističe da općinske, gradske i kantonalne vlasti traže da se problem uključe institucije države. Migranti odlaze nekontrolisano, svi stadioni, igrališta bivaju zauzeti. Humanitarne organizacije nisu uspjevale svima pružiti što je neophodno. Vlada USK predlaže formiranje centra na području općine Petrovac, ali se, kako kažu, Ministarstvo sigurnosti oglušilo. Da federacija, odnosno kao jedan od entiteta u Bosni i Hercegovini, formira koordinacijono tijelo koje će upravljati migracijama na području federacije. Jer problem migracija u Bihaću, u Kladuši, u Cazinu nije samo problem Unsko-Sanskog kantona, nego cijele federacije, odnosno cijele države Bosne i Hercegovine. Alarmantna je higijensko-epidemiološka situacija, upozorava ministrica zdravstva ovog kantona, koja ističe da je samo u posljednjih mjesec dana na područje USK došlo više od 600 migranata. Evidentno i zabrinjavajuće je u najveća dva centra migraciona, to je Bira u centru Bihaća i Miral u Velikoj Kladuši, gdje se otprilike u ta dva centra nalazi oko 3000 migranata, 90% to je mladića od 15 do 30 godina starosti, je evidentiran HIV pozitivni. A u prva 4 mjeseca ove godine zabilježen je porast broja migranata u odnosu na isti period prošle godine. Iz službe za poslove sa strancima upozoravaju da trenutno nemaju dovoljan broj kapaciteta za smještaj migranata. Ali i pored nedovoljnog broja ljudskih kapaciteta, iz službe naglašavaju da pokušavaju na efikasan način odgovoriti ovom izazovu. Također moram naglasiti da je služba tokom 2018. i 2019. godine samo sa područja Unsko-Sanskog kantona pod nadzor stavila
preko 90 migranata koji su narušavali sigurnosnu situaciju na području Unsko-sanskog kantona. Tematsku sjednicu posvećenu rješavanju problema u vezi migrantske krize inicirali su poslanici predstavničkog doma iz Unsko-sanskog kantona, budući da je to kanton koji je najviše pogođen migracijama. Građani u Bosni i Hercegovini gotovo 80% hrane koju jedu je iz uvoza. Naime, u našu zemlju u prva tri mjeseca ove godine uvezeno je skoro 5 milijardi maraka, što je za 4,5% više u odnosu na godinu ranije, dok je vrijednost izvoza nešto manja od 3 milijarde maraka. Zbog ovakvih promjena očekuje se usporavanje ekonomskog rasta i u ovoj godini, a zbog problema u pojedinim zemljama smanjen je izvoz u Tursku, Poljsku, Češku, Slovačku, dok je sa druge strane zabilježen pad uvoza iz Njemačke. U prvom kvartalu ove godine Bosna i Hercegovina izvezla je proizvod agroindustrijskog sektora u ukupnoj vrijednosti od skoro od 190 miliona, dok uvoz istih iznosi 724,1 milion maraka. Podaci su vanjsko-trgovinske komore. Dakle, ovi podaci jasno pokazuju da građani u našoj zemlji 70% hrane koju konzumiraju je uvezena. U ukupnom obimu razmjene ovaj sektor učestvuje samo 12%, što domaće proizvođače stavlja u nepovoljnu poziciju. Nepovoljna nam je struktura razmjene. Mi izvozimo UHT sterilizirano mlijeko koje ima najnižu tržišnu vrijednost, a uvozimo prerađevine od mlijeka poput sira, jogurta, čija je uvozna cijena od 5 do 6 puta veća od izvezene cijene. Bosna i Hercegovina je najveći izvoznik pilećeg mesa i prerađevina od pilećeg mesa među CEFTA zemljama. Izvozi više od 9000 tona mesa. Ipak, veća pokrivenost uvoza izvozom alarm je za poduzimanje određenih mjera, naglašavaju iz vanjsko-trgovinske komore. Iako vrijednost izvoza je povećana, ta stopa rasta nije dovoljna za ekonomski rast, razvoj kojim bi bilo otklonjeno zaostajanje u odnosu na evropske zemlje. Neophodno je povećati investicije, koje su opet uslovljene našim provedbom reforme, vladavinom prava i dobrim upravljanjem u skladu sa standardima Evropske unije. Mi ovdje već izvjesno vrijeme primjećujemo kako naše firme gube malo trku sa firmama iz Evropske unije, koji je naš glavni vanjsko-trgovinski partner, posebno u procesu digitalizacije, odnosno ubrzavanju tog procesa poslovanja naših firmi. Uprkos brojnim izazovima, BiH ekonomija je u prošloj godini zadržala dinamiku realnog ekonomskog rasta. Ipak prvi znakovi usporavanja kroz smanjenje izvoza roba i robno-industrijske proizvodnje osjetili su se krajem prošle godine, što se nastavilo i u ovoj. Zbog sporijeg ekonomskog rasta ključni trgovinski partnera Bosne i Hercegovine očekuje se da rast izvoza robe neće biti na nivou prethodnih godina, čime se očekuje blago usporavanje BiH ekonomskog rasta i u ovoj godini. Pad izvoza ostvaren je u Poljsku, Češku, Sloveniju. Više od 21% pad izvoza ostvaren je u Tursku, a u Kosovo više od 85%. Ključni partner Bosni i Hercegovini, Evropska unija, sa kojom učestvuje oko 75,4% izvoza i više od 67% uvoza, uspjeli su izvesti robe u vrijednosti od 2,15 milijardi maraka. Posljednji podaci pokazuju da je susjedna Hrvatska prvi partner po obimu razmjene iz Evropske unije. Nakon što je istraga o silovanju protiv osnivača Wikileaksa Juliana Assangea ponovno otvorena, Švedska je potvrdila da će tražiti njegovo izručenje, obzirom da su stvoreni svi uslovi da Assange bude izručen toj zemlji. Osnivač Wikileaksa negira optužbe, a nakon što mu je istekao azil kojemu je dala ekvadorska ambasada u Londonu, prošlog mjeseca on je uhapšen te osuđen na 50 sedmica zatvora. Njegovo izručenje zatražile su i Sjedinjene Američke Države. Švedska je objavila informaciju da će opet otvoriti istragu protiv suosnivača Wikileaksa Juliana Assangea u vezi sa optužnicom za silovanje. Assange, koji negira optužbe, izbjegavao je izručenje Švedskoj 7 godina nakon što je 2012. dobio utočište u ambasadi Ekvadora u Londonu. Međutim, ovaj 47-godišnjak je prošlog mjeseca izbačen iz navedene institucije te je osuđen na 50 sedmica zatvora zbog kršenja pravila u vezi sa uvjetnom slobodom. Rekao sam i na osi
diktatinom. Moja namjera u bliskoj budućnosti je da zatražim da Okružni sud u Uppsali naredi da gospodin Assange ostane u pritvoru, pod uslovom da on ostane u pritvoru i u odsustvu. Nastavit ću sa izdavanjem evropskog naloga za hapšenje uz zahtjev da bude izručen Švedskoj, nakon što odsluži kaznu u Britaniji. Dok služi kaznu u Britaniji, namjeravam produžiti istragu u Švedskoj koliko god bude mogla, kako bi bili u mogućnosti zauzeti konačan stav na osnovu dosadašnjih informacija. Naime, tužioci su ponovno uzeli u razmatranje kompletnu sagu te se odlučili kako nastavljaju u slučajem u vezi sa silovanjem prije isteka zastare u augustu 2020. godine. Sjedinjene Američke Države također žele izručenje Juliana Assangea iz Velike Britanije zbog njegove navodne umješanosti u proces objavljivanja povjerljivih vojnih i diplomatskih dokumenata tokom 2010. godine. Nedavno na sudskom saslušanju pojavio se Jola Bini, švedski državljanin optužen za pomaganje suosnivaču Wikileaksa za navodni cyber napad, no sud je kasnije odbio žalbu. Esta es una vergüenza, señores periodistas. Ovo je sramno. Moj klijent je nevina osoba koja je doprinijela privatnost informacija u cijelom svijetu. Sada, zbog činjenice da je Assangeov prijatelj ili jer putuje mnogo, pritvoren je. To je besmisleno i bit će odbačeno na svim nivoima. A pristalice Juliana Assangea kampuju ispred zatvora u koji je smješten pored mnogih zahtjeva da bude oslobođen. Mnoge poznate osobe kao i članovi Europskog parlamenta posjetili su ga u zatvoru. Među njima je bila i bivša zvijezda Baywatcha, danas aktivistica za prava životinja Pamela Anderson. Nakon posjete u kratkoj izjavi upozorila je da je život Assangea u opasnosti. Očito da je bilo jako teško vidjeti Juliana ovdje, pa čak i proći kroz zatvor da bi došli do njega. Bilo je teško i potresno. Ne zaslužuje biti u zatvoru sa najstrožijim mjerama. Nikada nije uradio ništa mimo zakona. On je nevina osoba. Julian Assange is bent, but... Utučen je, ali nije slomljen. Ekstremno je izdržljiva osoba. Želim da razmišljate o činjenici da ta otpornost obično proizilazi iz činjenica da zna da je nevin. Podsjećamo, Assange je optužen za silovanje i druge seksualne prijestupe nad dvije žene nakon konferencije Wikileaksa u Stockholmu 2010. godine. On je uvijek negirao te navode tvrdeći da je seks bio sporazuman. Advokatica jedne od navodnih žrtava, Elizabeth Massey Fritz, izjavila je da je Assangeovo hapšenje bilo veliki šok, ali isto tako naglasila da joj je drago što će se uskoro nastaviti proces koji je započeo još 2012. godine. Žene okupljene oko udruženja za afirmaciju kulture i umjetnosti Ars Populi iz Hadžića za sebe vole da kažu da su Bosna i Hercegovina u malom, obzirom da su se članice spojile iz svih dijelova zemlje te da funkcionišu, odnosno predstavljaju jednu veliku porodicu. Ponosne su na svoj rad i nastojanje da očuvaju dio bosansko-hercegovačke tradicije. Pozitivna atmosfera nije vidljiva samo na njihovim veselim licima, već im ona pomaže da kao finalni produkt imaju predivne proizvode koje same rade, slike, ukrase, tacne, vezove. Ove žene imaju puno toga što su radili u posljednjih 10 godina, na što su veoma ponosne. Ali da je sloga povezanost između njih, koliko se oslanjaju jedne na druge, to je zajedništvo koje uvijek iskazuju kada je bilo kakva akcija i ono što ih čini najviše ponosni. Kad vidimo živote naših nana, one su imale, kažem, na neki način taj vid dopuštanja poslije tih silnih porodičnih, da kažem, zadaća i obaveza u kući. One su znale da se ovako sastanu, da se jako kvalitetno i lijepo druže, da uvijek nešto vezu, da razmjenjuju svoje iskustva i to je isto njih opuštalo. I tako da kažem, eto, ja mislim da je i ovaj način ovakve organizacije nešto slično onako kako su one nekad to skupa se družile. Svakog septembra počinju kursevi i radionice dekupaža, crtanje na foliji, tehnika pirografije, tehnika crtanja na drvetu. Tehnika dekupaža u Bosni i Hercegovini je u posljednje vrijeme postala jako popularna, a grupa žena koja se bavi dekupažom broji 10 stalnih članica, a kada su u pitanju motivi, često pokušavaju nešto same smisliti. Ja trenutno radim jednu sliku, tehnika je dekupaž. To je lijepljenje papira, jednostavno. Ja kažem, oni pod dekupažom smatra se razne tehnike, ali uglavnom lijepljenje papira. Sad može novinski papir, salavetice, režim papir, nije bitno. Ali može od ovog jednog komada papira da se napravi prelijepa slika. S malo pažnje, malo dorade, da bude kao prava umjetnička slika.
kao da su neki pravi slikari to radili, mi to tako radimo i uradimo stvarno kvalitetno i lijepo. U udruženju se rade i kursevi tehnika veza. Tu obučavaju žene da uče stari bosanski narodni vez, kako bi se očuvala tradicija bosanskog veza. A vezeni predmeti su poseban ukras koji krasi bosansku sobu ovog udruženja. Ja smatram da ako želite da nikada ne možete utkati sebe u nešto što radite na računaru, jer kada nešto prenosite rukom svojom, direktno na materijal, to je prenosite dio svoje energije, dio sebe i dajete tome dušu. Žene iz ovog udruženja ističu kako je teško biti zatvoren u kući, te je stoga udruženje koje ih okuplja došlo kao neka vrsta ljepote, jer se međusobno druže, razmjenjuju svoje znanja i iskustva, te prodajom svojih ručnih radova poboljšavaju svoju finansijsku situaciju. Dnevnik je završen, hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.